Cilj Dosta je bilo je da promeni društvo, zbog toga ste svi i ovde. Da bi promenili društvo, moramo da promenimo politiku koja se vodi, odnosno moramo da napravimo nove politike koje će biti u interesu građana. Ko što smo toliko puta rekli, Srbiji nije potreban lider, Srbiji je potreban sistem. Jasna pravila, ali i pored toga ono što ponekad zaboravimo da kažemo, potrebni su nam i lideri koji poznaju te različite oblasti koje će onda da povuku napred. Treba nam širok krug lidera koji će ovo da radi. Nije dovoljan jedan čovek. Kad imate jednog čoveka koji vam vodi, onda posle toga svi napadi idu ka njemu, kao što možete i da vidite iz medija. I onda se sve ovo skupa što mi radimo nekako izgubi na snazi.